Trening omladinskog judo kluba Proletar iz Zrenjanina posetili su čelni ljudi grada zaduženi za sport. Trenutno u ovom klubu ima 60 aktivnih i 30 rekreativnih sportista. 4 trenera vode judo klub Proletar. Razlog posete danas je da vidimo kako treniraju džudisti. U suštini džudo je jedan divan sport u našem gradu koji je na jednom visokom nivou i mi smo želeli, sekretar Sportskog saveza i ja, da vidimo kako im se oni uslovima pripremaju za nastojeću, da kažem, takmičarsku sezonu. Ovo je grupa pionira najmlađih koji se spremaju za jesenji deo, čeka ih već 6. septembra jedan internacionalni turnir, posle toga imaju seniori evropsko prvenstvo, sada seniori nisu tu jer oni imaju uveče od 8 treninge. Evo, kao što možete da vidite, nisu loši uslovi, malo čitav objekat zahteva rekonstrukciju i da kažem, ove godine jeste krov obuhvaćen rekonstrukcijom, ali nisu njihovi plafoni, pa posle toga ćete moći da vidite zaista taj deo, da kažem, u Partizanu, u Domu borilačkih sportova bi morao da se reši koliko sledeće godine. Tokom cele sezone džudisti iz Zrenjanina svakog vikenda imaju takmičenja. Odnosi saradnje grada i kluba je odlična, ističu u Proletaru. Najveći problem predstavlja tatami podloga na kojoj treniraju jer je samo 1/3 njihova. Ostatak je u vlasništvu Judo Saveza Vojvodine koje moraju da vraćaju kad se organizuju takmičenja u njihovom savezu. Počeli smo pripreme 4. avgusta i sa starim uzrasnim kategorijama, to sa seniorima, prvom ekipom, tako i sa mlađim uzrasnim kategorijama. Trenira se svakodnevno u teretani ovde preko puta naše sale i na vojnom stadionu, to što se tiče prve ekipe. Što se tiče mlađih uzrasnih kategorija, oni 3 puta rade u kimonu pre podne i 2 puta rade kondiciju takođe na vojnom stadionu. Što se tiče nekih planova za takmičarsku sezonu, ono što nas prvo očekuje za ove mlađe uzrasne kategorije, to je međunarodni turnir u Subotici koji se održava 6. septembra i narednog vikenda 13. odmah sledi turnir međunarodni kup isto u Segedinu. U oktobru mesecu ove godine imamo planove da zauzmemo prvo mesto u ligaškom delu, da se plasiramo u play-off i posle, ja se nadam da možemo da osvojimo play-off i da uđemo u Superligu i da u narednih nekoliko godina zadržimo superligaški status i da ostanemo tu gde i treba da budemo. Rezultati koje su postigli džudisti kluba Proletar su najbolji u istoriji kluba. Seniori su osvojili 2 bronzane, juniori 2 srebrne i 2 bronzane medalje, a kadeti su se izborili za 3 odličja. Najmlađi poletarci kluba su na prvenstvu Vojvodine zauzeli 1., 2. i 3. kao i 4. i 5. mesta. Puno očekivanja i planova postoji u judo klubu Proletera, za medalje trenira puno mladih sportista, željnih novih uspeha i borbe.